Vodostaj Save i Drine u Semberiji u manjem su porastu, dok su sve manji vodotoci u granicama normale nakon dva dana bez padavina, saopšteno iz Gradske uprave Bijeljina. Na širem području Banja Luke aktivirano je više od 10 novih klizišta usled obilnih padavina, zbog čega se gradske službe naložile hitne intervencije kako ne bi došlo do ugrožavanja imovine i stanovništva. Gradonačelnik Banja Luke Igor Radojičić rekao je danas da prvi podaci ukazuju da je usled poplava oštećen minimalan broj domaćinstava u gradu, te da je najveća šteta na komunalnoj infrastrukturi. Mi u stvari imamo više šteta na komunalnoj infrastrukturi, na putevima, na klizištima, na vodovodnoj mreži, na saobraćajnicama i tu identifikujemo da je bilo problema zbog bujica, zbog vodotoka i zbog klizišta. Naročito se ova 2-3 dana radi intenzivno na klizištima koja se aktivirala. Vodostaj rijeke Sane u Prijedoru danas je značajno ispod kritičnog nivoa, potvrđeno je u Prijedorskoj civilnoj zaštiti. Ukinute su vanredne mjere odbrane od poplava. Uspostavljeno je snabdjevanje električnom energijom za sve potrošače. Počela je sanacija terena. U opadanju su i drugi vodostaji na ovom području i stanje se postepeno normalizuje. I dalje se radi na ispumpavanju vode iz stambenih objekata i depresija, kao i na dezinfekciji objekata. U toku je i formiranje komisija za procjenu štete, a u Prijedor je stigla interventna pomoć vlade Srpske u najneophodnijim artiklima za stanovništvo. Vodostaj Une i Sane u Novom Gradu su u padu, u Kozarskoj Dubici Una i Sava su također u padu. Šteta pričinjena tokom poplava na infrastrukturi u opštini Kostajnica prema preliminarnim procjenama iznosi 1,5 miliona maraka, rekao je načelnik opštine Drago Bundalo. U Donjoj Gradini u nevranjenom dijelu poplavljeno je vikend naselja. Predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković rekao je u emisiji Pečata RTRS-a da će vlada pomoći poplavljenim domaćinstvima u Srpskoj. Mi ćemo, da kažem, vjerovatno naša sredstva uputiti preko budžeta lokalnih zajednica i gradova kako bi oni mogli na neki način obeštetiti te. Vidjet ćemo da obeštetimo i dio šteta koji je pričinjen i poljoprivrednom zemljištu. Premijer Srpske naglasio da su institucije reagovale na vrijeme, navodeći da će uloga ljudskog faktora biti ispitana. Ja sam stava i na tome ću insistirati u narednom periodu, da lokalne zajednice su dužne da sada obavijeste vladu i da traže da vlada proglasi te parcele ili tu imovinu, da li se radilo o fizičkim ili pravnim licima, a koja su predmet vodozaštite, da vlada to proglasi od opšteg interesa i da se tamo moraju graditi ti objekti, da niko ne može spriječiti izgradnju tih objekata, a svi oni koji su nezadovoljni neka svoja prava traže na sudu. Potraga za šestogodišnjim dječakom nastavljena i danas, a podršku su dali službenici civilne zaštite Republike Srpske. Pretraga terena, obala te korita rijeke Bosne čamcima i bespilotnim letjelicama u protekle 3 dana potrage nije dala optimistične rezultate.